Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden je 7. februara 2022. godine rekao da će Severni tok biti završen ako Rusija napadne Ukrajinu. Ako Rusija izvrši invaziju, ako tenkovi ili trupe ponovo pređu granicu Ukrajine, onda više neće biti Severnog toka 2. Završit ćemo ovo. Obećavam vam, mi to možemo. Na izjavu predsjednika Amerike posjetila je potparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova, koja je na svom telegramu objavila da je Biden dužan da odgovori na pitanje da li su Sjedinjene Američke Države realizovale svoju prijetnju 25. i 26. septembra 2022. godine, kada je došlo do vanrednog stanja na tri linije Severnog toka 1 i Severnog toka 2, što se uslovno kvalifikuje kao puknuće cevovoda, što sugeriše da su potkopani. Izjava o namjerama bila je potkrepljena obećanjem: moramo biti odgovorni za svoje reči. Nerazumevanje onoga što se govori ne oslobađa odgovornost. Evropa mora da zna istinu, poručila je Zaharova.